Tuzla će od septembra ove godine postati bogatija za dane komedije internacionalnog karaktera, budući da Bosanski kulturni centar po prvi put organizira zanimljivu pozorišnu reviju, koja će, vjeruju u ovoj ustanovi, privući ljubitelje pozorišne umjetnosti na drugačiji i opušteniji način. U okviru prvih dana komedije biće odigrano 10 komedija iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Hrvatske i Srbije. Publiku od 11. do 24. septembra očekuju poznata imena glumišta sa eksiju prostora. Mi ćemo dati podršku u predstavi Mušica koja je imala svoju premijeru u mjesecu julu, zatim ovdje Zlatan Zuhrić i Tin Sedlar sa Otca ti sin, rodijaci dramatizacija Rusmira Agačevića, zatim naša Hasija Borić sa Majka Nuru počesto izruži. Pored nabrojanih tu su još i predstave horbečkih dečaka u adaptaciji režiji Irfana Mensura, Kobajagi Donjela Meroda u režiji interpretaciji Zijeha Sokolovića, da li je to bila ševa Vicomafija iz rešetaka, savršen kroj s Admirom Glamočakom u glavnoj ulazi, kao i Pazi s kime spavaš, predstava u kojoj se između ostalih pojavljuju Mirka Vasiljević i Igor Damljanović. Želili smo da na ovaj način našim sugrađanima u nekih 10, dan, 10 do 11 dana damo 10 prestava, da svako izabere ono što želi za sebe i naravno zahvaljujući pokroviteljima i sponzorima mi smo omogućili da ove prestave budu po simboličnoj cijeni od 5 konvertibilnih maraka svaka prestava, znači i tu je Bosanski kulturni centar zajedno sa partnerima i sponzorima i pokroviteljima je dao doprinos da nemamo onih nekih većih cijena. Bosanski kulturni centar je intenzivirao i svoje produkcijske i koprodukcijske aktivnosti. Ovih dana rade na predstavi Plava boja snijega, koja će premjerno biti izvedena u oktobru u povodu obilježavanja Dječje nedjelje. U ovoj predstavi igraju mladi glumci sa Akademije dramskih umjetnosti iz Tuzle. Na takav način Bosanski kulturni centar, mi znamo da je prva sedmica u oktobru obilježava se kao Dječja nedjelja, Bosanski kulturni centar će tu tih sedam dana obilježiti kao dani dječijeg stvaralaštva. Do kraja godine ljubitelji umjetnosti i dobrih muzičkih nota u Bosanskom kulturnom centru moći će pored dana komedije uživati u koncertima Kronoslava Kići Slabinca, Aleksandre Radović, Amire Medunjanin, Grupe Gara Visokak, Bienalu umjetnost minijature Bosne i Hercegovine i još nekolicini događaja.